Trenutni rezultat, Atleta, Tivoliju, Bajev, vodi 1-0. Kraj prvog roda. Pasivnost za takmičara u plavom dresu i bod za Mahmudova. After this match is medal ceremony in category 67 kilo, 72 kilo and 77 kilo. Nakon ovog meča su ceremonije dodele medalja u kategorijama 67 kilograma, 72 kilograma i 77 kilograma. Još minut do kraja ove finalne borbe u kategoriji do 77 kilograma. Rezultat je 1-1, prednost na strani aktuelnog svjetskog prvaka Akskola Mahmudova.